Dobro, evo ga, posljednji videoklip u ovoj lekciji. Kaže, srednja kvadratna brzina molekula nekog gasa je 450 metara po sekundi, a pritisak je 5 puta 10 na četvrti paskala. Kaže, kolika je gustina gasa? E sad, imamo da se traži gustina gasa jednako je upitnik. I sad, formula za gustinu gasa je, jednako, masa po zapremini. Malo m, znači masa podeljeno sa zapremom. Šta imamo? Imamo da je srednja kvadratna brzina molekula nekog gasa 450 metara po sekundi. A imamo da je pritisak p 5 puta 10 na četvrti paskala. E, sad gledajte. Pritisak se računa po ovoj formuli, znači 2/3 puta koncentracija gasa puta transatorna kinetička, srednja transatorna kinetička energija jednog molekula. E sad, ajde vidimo koja je formula za srednju kinetičku energiju transatornog kretanja molekula, a baš toga ću nastaviti. Ek jednako je masa m0, puta srednja kvadratna brzina, podeljena sa 2. I vidim da ovdje imam E koncentraciju gasa, što znači da je to broj molekula po zapremini. Je li tako? Ajmo dalje. Znači, pritisak je ovako 2/3 puta, i sad umjesto koncentracije gasa, ja pišem veliko N podeljeno sa zapreminom puta. I sad umjesto kinetičke energije uvrštavam formulu. m0 srednja kvadratna brzina na kvadrat podeljeno sa 2. E sad gledajte cako. Šta mi je n puta m0? To je broj molekula puta masa jednog molekula. I to je ukupna masa molekula. Znači m1 koji je n puta m0. Imali smo prethodnim zadacima. I sad gledajte, imam p, 2 i 2 mogu skratiti. Imamo ovako, masa puta srednja kvadratna brzina na kvadrat podeljeno sa 3 puta zapremina. A šta je m/v? Pa evo ga, gustina. I onda imam da mi je pritisak gustina puta srednja kvadratna brzina na kvadrat, podeljeno sa 3. I onda mi je gustina, ovo kad pređe drugu stranu, jednaka 3 puta pritisak, podeljeno sa srednjom kvadratnom brzinom na kvadrat. I onda imam da pritisak mi je 5 puta 10 na četvrti, pišem 3 puta 5 puta 10 na četvrti, podeljeno sa brzina 450 na kvadrat. Pošto je u osnovnim jedinicama, napišem ovako. I treba da bude ovo jednako 0,74 kg po metru kubnom. Pošto je to jedinica za gustinu. Da vidimo da li je tačno. Jeste. To je to što se tiče ove lekcije. Nadam se da ste naučili nešto i vidimo se u sljedećoj lekciji jednačina stanja, jednačina gasnog stanja. Hvala što ste gledali. Nadam se da ćete položiti kontrolne i da mi nećete slati u poruci na Instagramu. E, uradi mi ovaj isti zadatak samo s drugim brojevima. Vidimo se.